Treba ličnih podataka u svrhu prikupljanja potpisa podrške predsjedničkim kandidatima bila je tema večerašnjeg Reflektora. Bojan Božović, direktor pravnog odjeljenja u CEMI, ukazao je da ako DIK ne uradi ništa, bit će nepravičan izborni proces i dodao da treba obezbediti jednaku šansu za sve kandidate i zaštitu građana. Kako je kazao, postavlja se pitanje i kako poništiti kandidature i je li to pravično, naglašavajući da se ta pitanja što prije moraju riješiti. Vanja Ćalović-Marković, izvršna direktorica Mreže za afirmaciju nevladinog sektora, navela je da nam je izborni zakon pun rupa. Problematizovala je to što izborna komisija aplikaciju nije postavila prije mjesec, nego su sačekali da potpise predaju 3 kandidata. Da su objavili ranije, mogli bi i da reagujemo ranije. Ovako imamo situaciju gdje je vrlo teško bilo šta uraditi, navodi Ćalović-Marković. Sa tom konstatacijom saglasan je bio i izvršni direktor CDT-a Dragan Kopravica, koji je ocijenio da je dobra stvar što se aplikacija pojavila, ali tajming je, kako kaže, pogrešan za jedno 15 dana. Na poziv za učešće u Reflektoru iz DIK-a se nije odazvao ni jedan član.